Najpre, gošće ekipa Dinama iz Pančeva, broj 2, Anđela Milošovski. 6, Dragana Divac. 7, Marina Obradović. 10, kapiten Bjanka Petković. 13, Sara Kompirović. 19, Tamara Đurđević. Libero, broj 16, Milica Sekulić. Trener ekipe Dinama, Nikola Jerković. A sada sastav domaćina ženskog odbojkaškog kluba Smederevo. Broj 7, Tijana Đuričić. 9, Vesna Sekulić. 11, Una Đorđević. 14, Jona Radanović. 17, Iva Gatić. 19, Marija Mijanović. Libero broj 13, Kristina Marković. Trener ekipe Smedereva, Milan Paunović. Sudije, koje su? Vladimir Jović, Kragujevac. Vladimir Jović, Kragujevac, dobro vi. Miloš Rakićević, Beograd. Miloš Rakićević. Novi servis, Una Đorđević. Tako je večeras, tako je na svim ostalim odbojkašim terenima u Srbiji. 4-0 vodi Smederevo. Serija dobrih servisa Una Đorđević na početku i time out za ekipu Dinama. Time out, Dinamo iz Pančeva. Kažem, Odbojkaški savez Srbije je naravno kao i košarkaški, ali rukometni savez naše zemlje prihvatio i sproveo u delo ono što je Vlada Republike Srbije svojom odlukom od četvrtka petka definisala kao obavezu, a to je da se utakmice igraju barem ovog vikenda, ali bez prisutstva publike. I vidjeli ste da je tokom vikenda prazno, bez publike, bilo i na fudbalskim stadionima. Kako će biti dalje do tog prvenstva, odlučit će naravno Vlada Republike Srbije. Vratimo se dešavanjima na terenu. Novi servis, Una Đorđević. Prilika za novu kontu, novu akciju Smederevki, lopta na Vesni Sekulić. Peti poen za Smederevo, 5-0. Novi servis, Una Đorđević. Silovito, jako moćno. Zaubedljivo vodstvo, 5-0. Prvi poen za Dinamo, 1-5. Servis broj 7, Marina Obradović. Šest tipova za Smederevo, 6-1. Servis za Smederevo, Tijana Đuričić. Znači Marija Mijanović, ipak ponovo prilika za akciju. Dobro, to kuda, lukavo Marija Mijanović. 7-1. Novi servis,
Novi time-out ekipa Dinamo iz Pančeva. Ubedljivo jako, silovito za vođstvo od 7-1. Ljuti se Nikola Jerković. Pre dve sezone strateg igre Smedereva, sada u Pančevu. Nikola je vodio Dinamo i u superligaškoj sezoni prošle godine, kada su Pančevke dobro počele sezonu, ali na kraju u play-outu ipak izgubile od Jedinstva i završile u prvoj ligi. A sada Sunovrat, ekipe koja je bila jedna od najjačih u superligaškom pa i prvoligaškom šampionatu godinama. Novi servis, Tijena Đuričić. Drugi poen za Dinamo, 2-7. Servis Anđela Milošovski. Dobro je servirala Anđela Milošovski, ali je pogrešila Tamara Đurđević za osmi poen Smederevke. Servis Vesna Sekulić. Treći poen za Dinamo, 3-8. Servis za Dinamo Tamara Đurđević. Tri vodi Smederevo. Servis za Smederevo, Marija Mijanović. Ekipa Smedera. Novi servis, Marija Mijanović. Pokušao da kuva Dragana Divac. Sećate se ove igračice koja je nastupala za ekipu Smedera dve sezone. Odličan tehničar, ali i odlično kuvanje tamo, ako se ne vram, kapitena Bjanke Petković. Silovito je pokušala Bjanka Petković, igračica sa brojem 10, kapiten Dinama, ali lopta završila put u autu. Servis Radanović. Dobro, blok smo veliki, ali ipak za malo autu, blok autu. 5-11, servis za Dinamo, Bjanka Petković. Dobar smeć Una i dobar blok sada. Sjajna smeć. Dijagonal, 12. poen. 12-5, vodi Smederevo. Servis Iva Gatić. Dobro,
prilike za kontuzne devojke, Vesna Sekulić. Uspevaju da spastavo Milošovski i Đuđević. Puno Đuđević kuva, ali hvata tamo Sekulić. Dobro odbrani Unar, čili ponovo ne iz ovog plana, Marija Mijanović kuva, ali odlična Sekulička. Libero ekipe Dinamo, evo prilike za novu kontru, Vesna Sekulić. Poen. 13-5 vodi Smederevo. Novi servis, Iva Gatić. Da, mnogo bolje, silovitije Smederevke, koje očigledno igraju bolje bez prisustva publike. Predložit ćemo upravi da i u budućem mečevima igraju bez publike. 14-5. Novi servis, Iva Gatić. Doduše, nema previše navijača, nažalost, na ovim utakmicama. Ljudi su se navikli na nas i na naše prenose, pa publika voli to lepo da vidi na ekranu, ali mi podržavamo, kao što ste čuli od Milana Paunovića, jedini ženski vojkovski klub u čitavoj istočnoj Srbiji. Tako da potpuno opravdamo našu misiju, funkciju. KCN Istok televizija afirmiše jedinog ženskog vojkovskog prvoligaša u čitavoj istočnoj Srbiji, u zemlji od vojkovskih, evropskih, svetskih šampionki. 15-6. Šestnesti poen za ekipu Smedreva. Novi servis, Una Đorđević. Deset poena razlike, prednosti za Smederevo. Ponovo se lovi to. Una Đorđević, 7-6. Una Đorđević, 18. poen, 18-6, vodi Smederevo. Veliki 12 poena prednost za ekipu Smederevo. Novi servis, Una Đorđević. Sedmi poen za ekipu Dinamo, 7-18. Servis Marina Vradović. Dobro odbrani. Una Đorđević, prilika iz kontre. 19. poen, 19-7, vodi Smederevo. U nadigravanju na mreži između Tamare Đorđević i Marije Mijanović, bolja je bila Marija. Izmjena u ekipi Smederevo, mojstvo Tijenje Đuričić, u igri je Anđela Rosić. Servira upravo Anđela Rosić. Mada, nova igračica u sastavu ekipe Smederevo. Za Dinamo. Servis Anđela Milošovski. Prebacit će za sada to Pančevke, ali nova kontra. Lopta iza Marije Mijanović. Ipak je uspela da skuva, pa dobra je u odbrani tamo Anđela Rosić i Iva Gačić. Nova kontra, morat će to samo da prebaci Bjanka Petković. Evo nove kontre, Jelena Radanović. Prvi tempo, iz drugog plana Marina Obradovića. Sada
Luna koja prebacuje u Nebojino polje, ali tamo je dobra bila Marina Obradović, ipak poen za Pančevo. Deveti poen za Dinamo 9-18. Novi servis Milošovski. Devetnesti poen za Smeder, 20. poen za Smeder, 29. Servis Vesna Seković ovog puta dobro i 21. poen. 21-9, vodi Smederevo. Vesna Sekulić. Ovako i sigurno privode ovaj set kraju Smederevke. Od početka do kraja jako i stabilno. Novi servis, Vesna Sekulić. Ponovo problemi za prijem Pančevki. Probacuje to Vlada Divac. Sigurno stabilno, Marin Janić. 23-9, novi servis, Vesna Sekulić. Izmjena u ekipi Smedereva umjesto Marije Mijanovićević i Mina Milivojević. 23-9, novi servis, Sekulić. Završnici seta, čak tri devojke iz Smederevskog mladog pogona, dao im je priliku, zasluženo Milan Paunović, Mina Milivojević, mesto libera Anja Stevanović i Anđela Rosić. O, sjajno Vesna Sekulić, dobar plan. Spasit će za sada Dinamo, prilika za dobu kontru. 24. poen, Jovana Radanović. 23-9. Jer sada set lopte, ali petoga izmjena. Izmjena u ekipi Dinama. U ligu ulazi Anabela Lukić. Izašla je Sara Kompirović. Set lopta, Vesna Sekulić servira. Vraćaju Pančevke, a prilika za dobru organizaciju napada iz drugog plana Una Đorđević. Una Đorđević, 25-9, rezultat prvog seta u korist ekipe Smedereva. Očekujemo početak drugog seta utakmice 16. kola Banka Poštanske štedionice prve ženske odbojkaške lige Srbije. Smederevo Dinamo iz Pančeva posle prvog seta. Smederevke vode 1-0. Prvi servis u drugom setu Smederevo servira Une Đorđević.
1-0 vodi ekipa Smedereva. Novi servis za Unu Đorđević. Vanula vodi Smedereva. I novi servis, Suna Đorđević. Tinula. Time out, ekipa Dinamo iz Pančeva. Četinula, novi servis, Une Đorđević. Petnula vodi ekipa Smedereva. Novi servis, Une Đorđević. Nastavlja se dominacija smederevske odbojkašice u drugom setu. Dobro, odbrana sada igra na mreži. Bolje Jovana Radanović, 7. poen. 7-2, Jovana Radanović. Osmi poen za Smederevo, 8-2, novi servis, Tijena Đuričić. Novi timeout ekipa, Dinamo iz Pančeva.
8-2, novi servis, Tijanoj Đuričić. Čestitke za klub, nema publike, naravno, ne znam, je Mario Mijanović. Novi servis, Tijana Đuričić. Deset, dva. Ponovo servira, Tijana Đuričić. Evo, već sad ubedljivih, možda i nedostižnih 8 poena prednosti za Smederevke. Drugom setu, novi servis, Tijana Đuričić. Tako je, Tićo, bravo! Pazi! Dobro, odbrane Iva Gačić. Sada Jovana diže, Vesna Sekulić. Sa malo sreće, 11. poen. 11-2, Vesna Sekulić. Novi servis, Tijana Đuričić. Vodi Smederevo servis, Vesna Sekulić. No, konto, nova prilika za konto Smederevke. Jovana Radanović, mreža to zaustavlja, ne bloke, prilike za konto, Tamara Đurđević iz Dinama. Pokušava li je dobro u odbrani Kristina Marković, Marija Mijanović, ali odlično je u bloku Bijanka Petković i Anđela Milošovski. Četvrti poen. 4-12. Servis za Dinamo, Sara Kompirović. Servis Marija Mijanović. 13-4, vodstvo ekipe. Smedreva, opet to poen za Dinamo. Peti poen za Dinamo, 5-13. Servis Bijanka Petković. Pre toga izmena u ekipi. Smedreva umesto Marija Mijanović u igri je Jovana Tomić. Servis za Dinamo, Bijanka Petković. Vodi Smederevo. Servis za Smederevo i Jovana Radanović. Šesti poen za Dinamo, 6-14. Servis Gada Divac. Bravo,
15-6. Evo da kažem da je bočica sa asepsolom, dezinfekcionim sredstvom, koje me je opremila moja draga supruga, to moram da kažem, da se zahvalim na tom, apsolutni hit će danas na utakmici. Sve odbojkašice Smedereva ga koriste i dezinfikuju naravno svoje šake, danove, ali i sudije i trener gostujuće ekipe, Nikola Jerković, naš prijatelj koji je ovdje bio dve sezone, dakle, apsolutni hit, dezinfekcijalno sredstvo, asepsol koji smo poneli i koji koristimo da bi dezinfikovali radne površine ovdje u dvorani, mada moram da kažem da je završeno čisto, sve je lepo, uredno, kao i uvek u ovom prelepom gradskom sportskom objektu. Čestitke direktoru Ivanu Vučiću i ovim divnim ljudima koji nas dočekuju uvek na ovim utakmicama u jednoj najljepših dvorana u Srbiji. Vratimo se dešavanjima na terenu, 16-7 i dalje bila je velika prednost ekipe Smedereva u drugom setu. Prilika za kontru. Vesna Sekulić. Ipak dovoljno snažno za 17. poen. 17-7. Servis za Smedereva, Una Đođević. Osamnesti poen, Una Đorđević. Teniskim žargonom i rečnikom as servis. Una Đorđević je sigurno jedan od najboljih servera. Ne samo u proligaškom društvu, već i u superligaškoj konkurenciji, dakle. Sudija Vladimir Jović iz Kragovica, prvi sudija u utakmici, procenio da je bio kontakt ili odnosno prelaz preko mreže za Jovanu Radanović, poen za Dinamo, osmi. Loš prijem Kristine Marković, iz drugog plana mora Una Đorđević i po plan za Smedereva 19-8. Ekipa Dinama, kažem, u velikim problemima, to je priznao Nikola Jerković, šef struke pančevačkih odbojkašica. Biće to mnogo problema, oni su postali na tabeli i ovaj meč pokazuje zašto je tako. 9. poen za Dinamo, 9-19. Servis Anabela Lukić. Ponovo prelaz Ile Gačić, dajko mrežu. 10. poen za Dinamo. Novi servis, Anabela Lukić. 9 poena prednosti za Smederevke. Loš servis, Anabela Lukić i sada 10 poena prednosti, 20-10. Servis za Smederevo, Vesna Sekulić. Kao što vidite, a podsjećamo na odluku vlade Srbije koju sprovode svi sportski savezi, tako i odbojkaški, zbog koronavirusa, utakmica bez publike. Jovana Radanović, 21-10. Novi servis, Vesna Sekulić. Ovako, sada sigurno poen po poen, a već završnica drugog seta. Velikih, verovatno nedostižnih 12 poena prednosti za ekipu Smedereva. Novi servis sa Vesna Sekulić. Nadam se da mi ne zamerate što pomalo tiho govorim, posebno kad je
servis igračica u pitanju. 23-10, evo Muna Đorđević. Muna Đorđević, 23-10. Ali, zaista, izmjena u ekipi Smedereva, umjesto Une Đorđević u igri je Mina Milivojević. Pošto nema publike i kad se svi utišuju pred servis, onda se samo moj glas kao komentatora čuje, tako da je jako neprijetno u takvoj atmosferi govoriti preglasno, jer bi onda za ometao igračica. Nije posao komentatora da omete igračice, već da u lepoj odbojkaškoj, spravoj sportskoj atmosferi komentarišu meču. Ali sad ću, koronavirus nas je primorao da se mečevi igraju bez publike. Dobar servis tamo Jovana Radanović i Tijane Đuričić. 24-10. Vesna Sekulić, 24-10. Prva set lopta za Smederevke. Imaće ih teoretski 14. Vraća na loptu samo Tamara Đuđević, diže Dada Divac za Saru Kompirović, nije uspjelo kuvanje, evo prilike da se prva set lopte iskoristi uspješno. 25-10, drugi set u korist ekipe Smederevo. 2-0 vodi Smederevo. Kolo prve od Bojkaške lige Srbije, meč između Smedereva i Dinama iz Pančeva. Superliga. 2-0 u setovima, na ovom meču, na ovom mestu pomenimo i one koji pomažu i ovu utakmicu i sve to, to su naravno sponzori odbojkaškog kluba Smederevo, ženskog odbojkaškog kluba, a za ovu utakmicu su obezbedili i poklone za najbolje igračice jednog i drugog sastava. To su automehaničarska radnja Karlo i mnogi drugi koji pomažu ženski odbojkaški klub Smederevo. Kažem, od prošlog kola uvedena praksa da se najboljim igračicama jednog i drugog tima dodele pokloni. Da se, eto, prikaže ko je bio najbolje, a inače je interesantno da najbolje u jednom i drugom sastavu biraju protivničke igračice. Dakle, najbolju u redima Smedereva biraće Pančevke, a najbolju u Pančevku biraće Smederevke. Što je jako interesantno i čini se objektivno. Prvo vodstvo gostujućih igračica na ovom meču 1-0. Servis Tamara Đorđević, dobro prijem tamo Une Đorđević. Dobro sada u odbrani Marina Obradović, s kontre nije uspela Tamara Đuđić. Kontra za Vesnu Sekulić. Dobro, sigurno na dijagonala, 1-1. Prvi servis. Une Đorđević. Odbrana bila Anđela Milošovski. Pojem za Dinamo. 2-1 vodi Dinamo. Servis Sara Kompirović. Marija Mijanović, ali sada dobro u bloku, Bjanka Petković i Dada Divac. Uprilike za kontru. Drugi kontakt u Dada Divac s loptom, drugi poen za Smederevke, 2-2. Servis za Tijanu Đuričić, 2-2 je trenutni rezultat. Servis Tijane Đuričić. Dobar kontra. Marina Obradović za treći poen. 3-2.
Servis Bianca Petković. Bianca Petković je kapiten ženskog odbojkaškog kluba Dinamo iz Pančeva, najbolji igrač u svakom slučaju. Četiri dva vodi Dinamo. Novi servis, Bianca Petković. Treći poen za Smedereva, 3-4. Bilo su dobro odbrani tamo, čini mi se, Bianca Petković i Marina Obradović, ali iz drugog pokušaja Vesna Sekulić prolazi. Servis Vesna Sekulić. Loš prijem, zadnji prilika za kontru, Marija Mijanović. Ide na trenje, 4-4. Novi servis, Vesna Sekulić. Pet, četiri, vodi Smedrevo, Vesna Sekulić. Prvi djelovac pravde pokazao je da je poen za Smederevo, Dada Divac ima primjedbu. S razlogom, ali ne uvažava to Jović, bit će to šesti poen. 6-4. Sedam, četiri. Novi servis, Vesna Sekulić. Pre toga, tajma u ekipa Dinama iz Pančeva. Ponovo time out za Dinamo. Da, Nikola Jerković hoće slušati muziku od ove pesme, povratak otpisani, da. Nikola Jerković je sjajan trener, naravno vrhunski trener, naš prijatelj. Neće nam zameriti na ovom komentaru. Reče čovjek, odlična muzika, dobro je ovo baš povratak otpisanih. Da li oni mogu da se vrate u ovaj susret, vidjet ćemo. 7-4 u trećem setu za Smederevke, u setovima 2-0, 25-9 u prvom i 25-10 u drugom setu za danas dominantnu, jaku, kvalitetnu i mnogo bolju ekipu Smedereva. 7-4, servis Vesna Sekulić. Peti poen za Dinamo, 5-7. Ajde,
8-5 vodi ekipa Smedereva. Servis Marijemijanović. Devet pet. Servis Marija Mijanović. Tamara Đuđević za šesti poen, 9-6. Tačno za sedmi, 9-7 ima. 9-7, vodi Smederevo servis Marina Obradović. Deseti poen za Smederevo. Servis Jovana Radanović. Samo prebacivanje za Dadu Divac, Đova Plan, Une Đođević. Une Đođević, 11-7. Novi servis, Jovana Radanović. Servis Jovane Radanović, drugog prava Bjanka Petković, dobro odbrnica da Marija, Una Đođević, hvata to Bjanka, ali sad dobra Jovane Radanović. Prilike za kontu, Marija Mijanović mora da prebacuje, evo prilike za kontu za Tamara Đođević, uspješno. Osmi poen za Dinamo, 8-11. Servis Anđela Milošovski. Mora da prebacuje to Tamara i prilika za kontru. Uspešno u bloku sada Tamara Đuđević. 9 poen. 9-11. Novi servis, Anđela Milošovski. Deseti poen za Dinamo, 10-11. Novi servis, Milošovski. Dvanesti poen za Smederevo, 12-10. E,
neka izmena u ekipi Smedereva. Umesto Ive Gačića u igri je Emilija Tripković. Servis Emilija Tripković. Daje šansu i Emilija Tripković, Milan Ponović. Jedanesti poen za Dinamo. Izmena u ekipi Smedereva, izlazi Emilija Tripković, vraća se Ivo Gačić. Servis za Dinamo, Tamara Đuđević. Period bolje igre Pančevki, malog opuštanja Smederevki i izjednačenje 12-12. Ponovo servira Tamara Đurđević. Trinesti poen. 13-12. Novi servis Tamara Đuđević. Malo sreće za Pančevke, ali nova predstava Nikola Jerković koji je to. Pokušava da animira svoje devojke. E, sada nije uspela Tamara da stigne u loptu. 13-13. Servis za Smederevo, Una Đorđević. Četrnesti poen za Dinamo. Servis Sara Kompirović. Retki trenuci vodstva Pančevki u ovoj utakmici, on setu, a bilo ih je već nekoliko navrata. Prisina da prebace Tamara Đuđević. Tamara iz ovog plana, evo sada prilike za kontru smo dobiti, Marija Mijanović. 14-14, Marija Mijanović. Servis Dijana Đurikić. Ipak aut. 15-14, vodi Dinamo. Servis Bjanka Petković. Bjanka Petković. Thank you.
16-16. Noj servis, Vesta Sekulić. Sedam i 16 vodi Smederevo. Novi servis, Vesna Sekulić. Osamnesti poen za Smederevo. Izmana u ekipi Dinamo, umjesto Anđele Milošovski, u igri je Bianca Petković. 18-16, vodi Smederevo. Novi servis, Vesna Sekulić. Marija Mijanović. 17 poen za Dinamo. 17-18. Poen za Smederevo, Marija Mijanović, 19-17. Servis upravo za Mariju Mijanović. Uzbudljiva završnica trećeg seta, uzbudljivije nego što smo očekivali. Jer su Pančevke zaista u ovom setu, kao što vidite, mnogo bolje odigrale. Imaju sada 18 prikupljenih poena, 18-19. Servis Marina Obradović. Samo poen prednosti za Smederevke u završnici trećeg seta. Dvadeseti poen za Smederevo, 20-18. Izmjena u Smederevo mjesto Ivane Vesne Sekulić u igri Minima Milivojević. Za 19. poen, zaista dobro blok. Tamara Đuđević i Sara Kompirović. Servis Anđela Milošovski. Poen prednosti samo za Smederevke.
završnica trećeg seta. 21. poen za Smederevo, 21-19. Servis Iva Gakić. Neobičan servis Iva Gakić, ipak urodio poladom. Une Đorđević možda prebaci lukavo. Tamara Đorđević po bloku. Wow. 20. poen za Dinamo. 21-20. Servis Tamara Đorđević. Servis Une Đorđević. Dvadeset tri, vodi Smederevo. Žuti karton za Dragan Bjelić. Što se dogodilo ovaj? Mislimo da je bio drugi kontakt s loptom. Neki od igračica Dinama i zato je sudija Jović iz Jagovica, prvi sudija ove utakmice, pokazao poen za Smederevo. Nisu četiri puta igrali loptom, kao što pretpostavljaju. Novi servis, Una Đorđević. To noše na lopte, da. Mora da prebaci to samo Una. Kolike za kontru, Anđela Milošovski, dobar blok, hvata tamo Tamara, sada Bjanka, da, sada uhvati to i Una. Zaslužen poen za Dinamo. 21-23. Servis Sara Kompirović. Neočekivano, kažem neočekivano, uzbudljiva završnica trećeg seta. Marija Mijanović, 24-21. Tri meč lopte imaće odbojkašice Smedereva. Izmena u ekipi Smedereva, umesto Tijene Đuričić, u igri je Anđela Rosić. I upravo će Anđela Rosić servirati. Mlada Anđela Rosić, koja je sada ušla, ima seti meč lopte. Biće ih još tri ako ne uspije. Dobro, servis Anđela Rosić. Tamara Đorđević iz ovog plana, out. 25-21. Konačan rezultat trećeg seta, a konačan rezultat utakmice 3-0 za ekipu Smedereva. Eto, poštovani gledalci, vidjeli ste lepa, tek u trećem setu zbudljiva utakmica, bez publika, ali prava prvoligaška kvalitetna, sat vremena i 10 minuta vrhunske odbojke. Hvala vam na pažnji i na poverenju. KCN Istok televizija će nastaviti da prati sve događaje u kojima su akteri smederevski sportisti. Sutra, dakle utorak u 20 sati, snimak utakmice Smederevo Zlatibor Čajetina, 26. kolo prve fudbalske lige Srbije. Bićemo uvek kada Smederevke igraju i ovde na domaćem terenu. Kako stvari stoje, nastavit će da se igra bez publika ako uopšte prvenstvo bude nastavljeno, ali dobro, tome ćemo izveštavati u našem redovnom informativnom programu. Za sada, dok se utakmice igraju, Smederevke obezbedile važnu pobedu, savladale Dinamo iz Pančeva sa 3-0 i tako sa 5 pobeda sada su ispred ekipe Spartak iz Lige, ali čekat ćemo raspad njihovih mečeva. Dakle, 5 pobeda, važna pobeda, očekujemo raspad u dva posljednja kola. Čestitamo Smederevkama na odličnoj igri i sjajnom rezultatu.